Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je danas građanima novu godinu i zahvalio im na podršci, istakavši da mu je to u 2020. godini bio najvažniji poklon. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio danas građanima da ne treba da brinu i da će sljedeća godina biti bolja i uspješnija od ove. Premijerka Ana Brnabić uputila je danas novogodišnju čestitku svim građanima Srbije, u kojoj se navodi: svim građanima Srbije želim pre svega dobro zdravlje, puno sreće i pozitivne energije u novoj godini, navela je Brnabić na svom zvaničnom Twitter nalogu. Brojni državni zvaničnici građanima Srbije su uputili novogodišnje čestitke. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić veruje da će pre kraja 2021. godine prosečna plata u Srbiji biti 570 evra, a prosečna penzija preko 270. Vučić je rekao da će, ukoliko rast bude preko 5% bruto domaćeg proizvoda, do kraja 2021. godine biti još jedno povećanje i plata i penzija, te da će biti obezbeđeno i više jednokratnih davanja za penzionere. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirusom zaraženo još 2932 osobe, a testirano je 12897 uzoraka. Na respiratorima se nalazi 271 pacijent. U Srbiji je od posljedica koronavirusa preminulo još 48 osoba. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 689 novih slučajeva koronavirusa, a najveći broj novozaraženih je i dalje u Novom Sadu, 176, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je novih 15 slučajeva zaraze virusom COVID-19 i broj trenutno aktivnih slučajeva se spustio na 839 zbog velikog broja ozdravljenja ljudi koji su se zarazili u prvoj polovini decembra meseca. U sve tri COVID ambulante pri domu zdravlja se značajno smanjio broj prvih javljanja pacijenata, tako da ih je u pola manje nego pre tri nedelje, kada je treći talas epidemije doživljavao vrhunac. Redovi ispred COVID ambulanti u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku više nisu onako veliki, mada još uvek solidan broj pacijenata čeka na pregled. Beleži se i manji procenat pozitivnih nalaza u odnosu na raniji period, tako da u ovom trenutku manje od 30% testiranih bude pozitivno na virus COVID-19. Bez obzira na sve bolje vesti kada je u pitanju epidemiološka situacija u opštini, iz saveta napominju da će, ukoliko se stanovništvo ne bude pridržavalo mera za vreme praznika, u drugoj polovini januara doći do novog ozbiljnog talasa zaraze, što bi dodatno opteretilo lokalni zdravstveni sistem koji je inače na izmaku snaga, te se s tim u vezi još jednom svi mole za razumevanje i ovakav vid podrške. Državni sekretar Mirsad Đerleg očekuje da će već u drugoj polovini januara početi masovna vakcinacija, navodeći da tu pre svega misli na početak paralelne vakcinacije zdravstvenih radnika u COVID sistemima. Do kraja januara u Srbiji ćemo imati najmanje 4 vakcine protiv koronavirusa različitih svetskih proizvođača, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Svako okupljanje više od petoro ljudi za novu godinu je rizično i moglo bi dovesti do toga da sljedeću godinu počnemo pričom o pogoršanju epidemiološke situacije, navodi za RTS imunolog i član kriznog štaba Srđa Janković. Ističe da poštovanje propisanih mera i dočekom nove godine u najužem krugu porodice utičemo da u novu godinu uđemo rasterećeniji. Cena PCR testiranja na lični zahtev od 1. januara 2021. godine biće povećana sa dosadašnjih 6.000 dinara na 9.000 dinara. Član kriznog štaba Predar Kon ranije rekao da cena PCR testiranja ekonomska stvar, ali da ima i funkciju odvraćanja za oni koji se testiraju isključivo zbog putovanja. Građani Srbije koji imaju stalni ili privremeni boravak u Nemačkoj, a praznike provode u Srbiji, dužni su da pre povratka u Nemačku imaju negativan PCR ili negativan rapid antigen test izdat od strane referentne laboratorije u Srbiji. U suprotnom, neće moći da uđu u Nemačku, saopšteno je danas iz vlade Srbije.
Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve građane da tokom novogodišnjih praznika ne koriste vatreno oružje, petarde i ostala pirotehnička sredstva. Zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito je zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnim osobama. Zbog planiranih radova na elektromreži u ponedeljak 4. januara u periodu od 9 do 10 časova pre podne bez struje će biti sledeće ulice u Staroj Pazovi. Svetosavska neparna strana od broja 75 pa do kraja, Svetosavska parna strana od ulice Nikole Momčilovića do kraja, ulica Vuka Karadžića, Georgija Mihajlovića od broja 1 i 2 do ulice Jana Sikore, ulica Podunajskog partizanskog odreda od ulice Vuka Karadžića do ulice Branka Radičevića, Dunavska, Goranska, Drinska, Mihajla Pupina, Desanke Maksimović, Poljska, Branka Radičevića od broja 125 i 134 pa do kraja i ulica Radnička. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sinoć u okviru 14. zaostalog kola Košarkaške lige Srbije u Staroj Pazovi poraženi od ekipe Novog Pazara. Alasi se trenutno nalaze na 11. mestu na tabeli sa 19 osvojenih bodova. Prvi dan 2021. godine biće sunčan i topliji, minimalna temperatura od 1, a maksimalna dnevna oko 10 stepeni. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Poštovani gledaoci, pratili ste posljednje vesti u ovoj 2020. godini. Želimo vam srećne novogodišnje praznike. Ostanite i u narednoj godini uz programe Radio Televizije Stara Pazova.